bivši zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, član upravnog odbora Hrvatskog generalskog zbora, gospodin Josip Štimac, mi se pridružio u studiju, gospodine Štimac. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, idemo mi s aktualnostima, a onda ćemo i o nekim drugim temama koje se tiču direktno vas. Da vas pitam iz vaše pozicije i iz vašeg iskustva, mislite li da u javnom prostoru ovoliko polemike oko obuke ukrajinskih vojnika u Njemačkoj sa strane hrvatskih vojnika utječe na bilo kakav način na međunarodni ugled Republike Hrvatske? Pa gledajte, mi u generalskom zboru imamo jedan pristup, ne želimo se baviti dnevnom politikom, nego nastojimo pratiti stanje i na neki način ispunjavati one ciljeve koje smo mi sebi zacrtali kao generalski zbor, to je stoji u našem statutu. E sad, ovo bi ja prije naveo kao da je to nekakva unutar politička, malo unutarnja politika između dva brda. Za unutarno političke svrhe, kažete. Da, ali zato vas pitam na ovaj način što se tiče tog ugleda jednog međunarodnog, imali to neke reperkusije? Ili vi kažete da... Pa ja ne bih rekao da to ima neke velike reperkusije, iako nije ugodno. Mislim, ja bih se složio sa gospodinom Štirom, sad sam se malo prije s njim dole sreo, gdje on otprilike govori da je tu u pitanju... Prva informacija je kriva i onda se to poslije dalje nadovezuje i to sve skupa. S druge strane, opet kad pogledamo, predsjednik Republike je legitimno izabran direktnim biranjem, on ima pravo na svoje stavove i to je sve sasvim u redu. Naravno, s druge strane, Plenković koji je predsjednik vlade, on isto tako je legitimno izabran. E sad, ja se ne mogu oteti dojmu da je na neki način tu i Ustav malo pridonio, dozvoljava uopće takve mogućnosti. To je ovako, ja nisam niti ustavni stručnjak, više bih zamolio ustavne stručnjake da malo razmisle o tome kako recimo izbjeći ovakve situacije. Naravno da je teško nešto propisati i nikad dobro, se ne može... Ustav propisuje suradnju i koordinaciju. Pa propisuje samo, evo vidite da se događaju stvari koje... I Ustavni sud koji bi se mogao oglasiti. Pa znam, sve to neka, na neki način. Znate šta, ja imam dojam, opet ja kažem, nije baš da ne znam ništa o Ustavu i o tim oko svega toga. U svakom demokratskom društvu mi imamo izvršnu, sudbenu i zakonodavnu vlast. Meni je na neki način ovdje ta izvršna vlast podijeljena između predsjednika države, jedan dio vlasti ima on, i naravno predsjednika vlade, odnosno vlade Republike Hrvatske. I tu mislim da može doći do, na neki način, iako ja vjerujem da neće doći do nekih velikih šteta, ali ipak generalna politika sumnjam da je bilo tko izvan tih okvira, znači izvan onoga što je Hrvatska sebi zacrtala još u Domovinskom ratu. Uh-huh. Da vas pitam nešto drugo. Ovako iz vojnog kuta, čini li vam se da se vojska koristi u političke svrhe? Imali smo sad ovu situaciju sa načelnikom glavnog stožera oružanih snaga, Kundidom, pa da li na odbor, ne na odbor, ili on taj koji treba odboru, saborskom odboru za obranu, objašnjavati nešto ili pak ne, uopće to korištenje vojske? Pa naravno da vojska treba biti izvan politike, i odnosno i politika izvan vojske, ne znam, iako je bilo takvih pokušaja i sve, ali mislim da hrvatsko društvo kako sazrijeva, da sve više i više zapravo se... na neki način uklapamo ono demokratske uzuse koji jesu potrebni. Ne možete vi očekivati od vojnika da se bavi političkim stvarima, niti da to razrješava, niti je, recimo, ali struka ipak treba na neki način objasniti u ovom slučaju kad je nacionalni odbor u pitanju. Za ovo on, ipak struka bi trebala objasniti, mislim, po tome da, a ne se miješati, naravno, niti će donositi odluke u tom smislu. Časnici, odnosno generali koji su na takvim pozicijama načelnika glavnog stožera ili zapovjednika grana, mogu se naći u vrlo neobranom grožđu kad se treba opredjeljivati za jednu ili drugu stranu. To treba izbjegavati. Znači samo eventualno sa stajališta struke. Pa to je to. Ja da, sad je samo pitanje gdje treba i koliko treba. Ma to da, ja sam samo da objasnim tu da li je to kriva informacija ili prava informacija. U tom smislu da. Jer po meni je ovo zaista kriva informacija od samog početka. Sumnjam da... Hrvatsku vojsku, odnosno djelatnike Ministarstva obrane šalju u rat u Ukrajinu. To nije tako po onome što je... mi idemo u 100 misija, naravno do sada. Na duše to su uvijek bilo UN misije. Ovo je NATO misija, ali ne treba... Zato bi ja isto volio čuti objašnjenje
struke. Ja sam isto malo sad već izvan struke, 25 godina sam u mirovini, ali volio bi čuti, naravno da pratim, ali volio bi čuti izvorno, iako je to zapravo već dosta jasno. Uh-huh. Dobro, što se tiče, vi ste, kao što sam rekla, bivši zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, pretpostavljam da pratite stanje u zrakoplovstvu. Naravno. Kakvim ga ste ocijenili u ovom trenutku? Pa gledajte, u kakvom stanju je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo bilo, ajmo reći, od 2000. pa sve do ove odluke o nabavci ovih Rafala, odnosno odluke da se krene u nabavku nekakvog nadzvučnog borbenog aviona, je bilo dosta kaotično i dosta je kretalo u smjeru da se ugasi ta jedna grana oružanih snaga. Jer ako vi ostanete u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu bez borbenog aviona, vi ste ostali bez te grane. Ostalo se svodi sve zapravo na nekakvu potporu. Jer Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, zaista to sam ja tvrdio cijelo vrijeme, i ne samo ja kažem, djelatnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva su na neki način žilavi. Od samog početka stvaranja, kada su nam došli bili Tus i Jagotić, pa kasnije sve do sadašnjeg zapovjednika zrakoplovstva, mi na neki način znamo što hoćemo, ne radi nas, nego radi ovog društva kojem smo dali svoj doprinos u Domovinskom ratu, pa zato vjerujem da će to opstati. Na neki način bilo je zaista o koncu visilo hoće li to zrakoplovstvo opstati ili neće, tako da nabavkom ovih aviona ja sam uvjeren sad da će opstati. Da, tu može uvijek nešto bolje i nešto lakše, to se uvijek može, ali uglavnom ide u dobrom smjeru. Da, u Puli se inače uspostavlja centar za obuku pilota borbenih zrakoplova. Koliko je teško pronaći i educirati pilote za tako nešto? Pa gledajte, baš za borbenog nadzvučnog pilota je zaista strogi kriterij i srećom pa mi još uvijek imamo Institut zrakoplovne medicine koji to na svjetskoj razini može ocijeniti. Tako da velika populacija, ja sad ne znam točno koliko bi to, na koliko pitanje i koliko se prijavi, ali manji broj, uglavnom to se možda na 1000, ne znam koliko ide od onih koji se prijave da bi moglo ići. Recimo kad sam ja bio se prijavljivao tamo, znači 66. 7. godine, to je bilo davno, mnogi se nisu ni rodili, možda ni njihovi roditelji još u ono vrijeme, bilo je samo prijavljeno za Zemun na pregled oko 16.500 kandidata, a jedno desetak puta je više bilo prijava koje nisu ni uspjeli doći do te selekcije. Od tih 16.500 kandidata u gimnaziju, tadašnji Maršal Tito u Mostaru, primljeno je 186 učenika prvog razreda. Od tih 186 učenika u akademiju se upisalo 100, a završilo kao piloti 70, u grubo malo govorim. Sve tako jasno. Da vidite i sami koliko da. To zaista sve jasno. Teže. Gospodine Štimac, za kraj, na visinama sjećanja, vaša knjiga, Zapisi umirovljenog zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, protuzračne obrane. Kaže, ovi zapisi postaju prilog istraživanju Domovinskog rata i razvoja Hrvatskog vojnog zrakoplovstva. Pa gledajte, Ivo Pilar je osmislio taj jedan projekat kojeg provodi sada Hrvatski generalski zbor u suradnji sa Institutom Ivo Pilar. To su zapravo video akustično, sa kamerom se snima jedan intervju i poslije se rade transkripti. Do sada je već napravljeno, evo imate tu otprilike koji su to sve ljudi do sada intervjuirani. Znači, ovako istaknuti sudionici Domovinskog rata. Evo sad, ovo je prva knjiga koja je izašla iz tih transkripti, tako da na neki način imamo zabilježeno i glavni cilj jeste tog programa zapravo jedna baza podataka koja je temeljena na sjećanjima istaknutih sudionika Domovinskog rata. Naravno da tu ima i subjektivnosti i drugoga, ali ipak je zasnovana na znanstvenim spoznajama i tu se vjerujem da će biti prilog proučavanju recimo i povijesti Domovinskog rata, a i dobro je malo nekad sjećanja uživo prezentirati mladima. Da, a dobar dio tih sjećanja, dakle, osim, vidim da su dakle snimljeni razgovori, 27 sati razgovora, 650 stranica transkripata i onda ova knjiga kao dio cijelog projekta. Da, za sada je to prva knjiga koja je izašla kako je. Da, dobro. Gospodine Štimac, evo vama hvala na vašem vremenu i hvala na gostovanju. Hvala na pozivu.